Danas je bilo veoma važno razgovarati sa pravim, legitim predstavnicima Bošnjaka iz Republike Srpske. Moja sugestija mi je bila da novac koji ide tamo bude pod maksimalnom njihovom kontrolom, monitoringom ili usmjeravanjem. Mnogo je novaca otišlo, zato što su ljudi iz Sarajeva mislili da bolje znaju potrebe povratnika nego ljudi koji žive tamo i danas sam ja njima saopštio neke svoje ideje kako bih ja to radio, da procenti koje ćemo, ja sam siguran, usvojiti na nivou federacije 1-2% ili na nivou kantona Sarajevo i Tuzlanskog kantona za ljude u Republici Srpskoj, budu ti novci utrošeni na najbolji mogući način. U egzistenciji, u boljem životu je sada spas za naše povratnike, svađe, političke razlike moramo minimizirati i ja se nadam da uz jednu regulatornu agenciju koju bi oni napravili, neovisno kako će se ona zvati, kako se troši taj novac, da ćemo nakon 25 godina imati efikasniju upotrebu tih sredstava i novca. Ja sam siguran da će svi lideri glasati u federalnom parlamentu, odnosno sve stranke, da će to podržati i ove dvije kantonalne skupštine, a siguran sam da sada imamo jedinstvo svih političkih subjekata i persona u Republici Srpskoj da napravimo jedan novi iskorak i napravimo jednu novu situaciju, jednu inovaciju koja će pomoći da ljudi ostanu tamo i da taj novac bude bolje trošen. Mi smo uglavnom razgovarali o svemu, prije svega upoznali smo naše najviše političke autoritete o generalnoj političkoj situaciji u entitetu Republika Srpska, koja nije nimalo dobra, a evo nije dobra ni u državi, očito se to reflektuje. Ono što smo dobili kao pozitivan odgovor jeste prvenstveno segment budžeta, odnosno financija koje su neophodne za opstanak povratnika na tom prostoru i to je po prvi put govorimo o stalnoj stavci na budžetu, prvenstveno federacija, zatim određenih kantona koji će imati fiksni procenat izdvajanja iz budžeta, odnosno od 1-2% koji će se odnositi na podršku povratku i to su prihvatili sva trojica do sada i mi očekujemo da će i ostali politički lideri to prihvatiti, a drugi je ova zajednička priča probosanskih stranaka za naredne izbore 2022. gdje postoji jedna pozitivna klima da smo ovoga puta svi zajedno u tome, znate da smo imali problema u prošlosti, okupe se jedan politički blok, onda drugi i tako dalje, sada ćemo imati sigurno jedan politički blok, to svi lideri podržavaju i to je veliko ohrabrenje za nas koji živimo na tim prostorima i koji ćemo glasati i biti birani. Pa evo, ono o čemu sam ja danas najviše govorio i sa gospodinom Radončićem i sa prethodna dva naša sagovornika je to da jedini put i mogućnost danas da povratnici zadrže u mjestima povratka u Republici Srpskoj da im se obezbijedi njihova egzistencija, da se znatan dio sredstava, evo ovi koje se planiraju odvojiti iz federalnog budžeta i koja se trenutno odvajaju, treba uložiti i usmjeriti u privredu i poljoprivredu. Naravno, nismo mi ovdje došli da tražimo ni milostinju, ni Sergiju, ni Hediju. Ja sam glavni akcenat, evo je gospodin Radončić kao čovjek koji dolazi iz privrede i biznisa i mislim da jako dobro razumije o čemu govorimo, da treba napraviti konekciju i vezu između proizvođača povratnika u Republici Srpskoj i prerađivača tih proizvoda ovdje konzumenata u federaciju. I ono sve što povratnici proizvedu u Republici Srpskoj za godinu dana, to kanton Sarajevo pojede za 7 dana. Znači, treba uspostaviti kontakt, dati ljudima mogućnost da rade i da zarade sebi egzistenciju, a ne da čekaju od javnog poziva do javnog poziva neku hediju federalnog ministarstva koja se potroši za par dana i krajnji efekt, a to je održivost povratka, se ne postigne. Znači, treba uvezati ljudi i dati mogućnost da rade, kao što je danas i gospodin Radončić rekao, ljudima treba dati štap i naučiti ih da pecaju ribu, a ne davati gotovu ribu. Na inicijativu predsjednika Skupština i gradova iz entiteta Republike Srpske organizovali smo sastanke danas sa predsjednicima probosanskih stranaka iz Federacije Bosne i Hercegovine uz zahtjeve za podršku u sljedećim usvajanjima budžeta na federalnom, kantonalnim i opštinskim budžetima na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, da se odredi neka kvota u podršci za entitet Republike Srpske povratnicama, bošnjacima i bošnjačke i hrvatske nacionalnosti. Da, pa uglavnom su te do sada inicijative dolazile iz Federacije Bosne i Hercegovine. Međutim, mi smo sada kao predsjednici skupština i gradova, opština i gradova, pokrenuli samo inicijativno da to dođe sa nivoa entiteta Republika Srpska. I mislim da smo tu dobili smo do sada potvrdne odgovore od svih da će to podržati.
negdje su pretpostavke od 0,5 do 1,5% sa svih nivoa od federalnih, kantonalnih i opštinskih budžeta. Pa za obične građane to bi dosta značilo sam proces povratka i održivosti u entitetu Republika Srpska. Jer jednostavno građani bošnjačke i hrvatske nacionalnosti jako malo učestvuju u opštinskim budžetima u entitetu Republika Srpska. To su neke zanemarljive stvari.